Idemo uživo do našeg Stefana Goranovića koji je u Briselu i prati ovaj sastanak. Čini se, Stefane, da Brisel u posljednje vrijeme pomno prati dešavanja u našem dijelu svijeta. Tako je, Marina, zato i ova neformalna večera u ovako bitnom trenutku za Brisel s obzirom na sutrašnji NATO summit u ovom gradu. Ali, iako je ovo neformalna večera, dosta bitnih pitanja će biti sasvim sigurno na stolu u zgradi koja se nalazi iza mene. U toku su bilateralni susreti predstavnika zemalja Zapadnog Balkana sa Federico Mogherini. Oko 20 sati očekuje se da svi zajedno sednu za sto i raspravljaju o situaciji na Zapadnom Balkanu i o odnosima Zapadnog Balkana, odnosno zemalja tog regiona i Evropske unije. Najprije je došao predsjedavajući savjetu ministara BiH, Denis Zvizdić, potom je došao premijer Kosova Isa Mustafa. Tu je i Zoran Zaev, mandatar za sastav nove makedonske vlade. Očekuje se dolazak i Aleksandra Vučića, premijera Srbije, Edija Rame, premijera Albanije. Došao je i crnogorski premijer Duško Marković. Svi oni najpre će imati po 15 minuta sa Federico Mogherini, a potom će sesti zajedno za pregovarački sto i raspravljati o bitnim temama o kojima je već govorila Federica Mogherini. Rekla je kako se neće razgovarati o evropskoj perspektivi Zapadnog Balkana, jer sama je rekla Zapadni Balkan je već deo Evrope, ključan za brojna pitanja kao što su migratorni tokovi, bezbednost, granice i mnoga druga pitanja. Sama je tokom današnjeg dana govorila dosta na temu saradnje Evropske unije i Zapadnog Balkana. Razgovaraće se verovatno i o političkim krizama u brojnim zemljama Zapadnog Balkana. Pre svega će se govoriti o političkoj krizi u Makedoniji. Obrisi kraja te političke krize se naziru. Zato je pozvan ovde mandatar za sastav nove makedonske vlade, ne i aktuelni premijer Makedonije. Razgovarat će se verovatno i o tome kako da se razreši situacija u Albaniji i na Kosovu. Takođe, u ovim delovima Zapadnog Balkana čeka se razrešenje političke krize nakon junskih izbora. Po prvi put će se u ovakvom formatu susresti Zoran Zaev sa svojim kolegama iz susedstva. Susreće se i sa Aleksandrom Vučićem, gde je bilo dosta teških reči iz Beograda na račun nove većine u makedonskom parlamentu. Verovatno će Zoran Zaev upitati Aleksandra Vučića zbog čega je zaposleni u srpskoj ambasadi u Skoplju bio u noći nereda u makedonskom sobranju. To je makar prema navodima skopskih medija isplivalo u poslednja 24 sata i mnogi sada u Makedoniji govore o svojevrsnom diplomatskom skandalu. Za sada imamo samo najave i ono što nam je rekla Federica Mogherini. Zvaničnici Zapadnog Balkana koji su došli ovde u Brisel još uvek nisu davali izjave, ali ih očekujemo u narednih par sati i više ćemo znati kako je protekao susret predstavnika šest zemalja Zapadnog Balkana sa visokom predstavnicom Federico Mogherini. Tako je, Stefane. Čujemo se u našim narednim vijestima sa novim informacijama. Uživo iz Brisela, Stefan Goranović.